Treća redovna skupština Udruženja penzionera Prijepolje počela je minutom ćutanja za članove koji su preminuli između dva zasedanja, a koji su ostavili neizbrisiv trag u radu udruženja. Na radnom delu sednice, koja je imala 8 tačaka, na detaljan i analitičan način prezentovani su finansijski i planski izveštaji za 2021. godinu. Rečeno je da je ostvaren zapažen rezultat u finansijskom poslovanju koje karakteriše potpuna stabilnost i domaćinsko poslovanje. Predsednik udruženja Ljubiša Vuković je istakao da je u prošloj godini urađeno nekoliko pozitivnih stvari, što je znak napretka u odnosu na prethodnu godinu, iako su uslovi rada bili približno isti zbog epidemije koronavirusa i brojnih ograničenja. Smatramo da smo najveći domet dostigli u oblasti solidarne pomoći, socijalno-humanitarne pomoći najnižoj kategoriji, odnosno najnižim penzijama, da pojednostavim. Tu smo angažovali oko 1.500.000 dinara za taj program, program solidarne pomoći, uglavnom sredstva donacija i sufinansiranja iz budžeta opštine i naša sopstvena sredstva preraspodelom, jer sve se radi volonterski i taj deo se kompenzira i daje na korist penzionera sa najnižom kategorijom. Smatramo da smo dobre rezultate imali sportskim aktivnostima, imali smo određene manifestacije kroz mini olimpijadu u Kamenoj Gori, rekreativne posete koje smo izveli, banjsko lečenje i po republičkom programu smo realizali i po našem sopstvenom programu u dva ciklusa, u dva termina u Pribojskoj banji. Prema njegovim rečima, udruženje nije sasvim zadovoljno urađenim u kulturnoj sferi, odnosno nerealizovanim aktivnostima u oblasti kulturno-amaterskog rada, a izostala je i realizacija nekoliko poseta i izleta. Upravo te stvari će pokušati da isprave u ovoj godini, ali će glavni akcenat ponovo biti na solidarnoj pomoći. To nam je prioritet prioriteta. U našoj opštini imamo toliki broj malih penzija da to mora biti preokupacija stalnog rada. Mi imamo oko 2300 penzionera sa penzijom manjom od 16.000 prema podacima iz prošla, iz 2021. godine. Imamo sada i promenjenu odluku da ćemo tretirati mi sa lokalnog nivoa sve penzionere do 23.000 dinara u ovoj godini i pokušat ćemo da unapredimo tu donatorsku i drugu ulogu i sopstvena sredstva i program sufinansiranja, očekujemo i veću podršku iz opštine, tako da ćemo nastaviti tim tempom, ako ne i uspešnije u ovoj tekućoj odnosu na prethodnu godinu. Pre radnog dela sednice, određenom broju donatora i pojedinaca, među kojima su apoteka Viva Dijab, Sportski savez Prijepolje, trgovina Zenit, firma Prostor, uručene su zahvalnice za pomoć u minuloj godini, uz nadu da će nastaviti i dalje da pomažu rad udruženja, jer, kako se moglo čuti na sednici, sve je manje onih koji veruju u najstarije.